Danas je otvorena laboratorija za održivo poljoprivredno, prehrambeno inženjerstvo i napredne biomaterijale na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu. U toj laboratoriji kontrolisat će se između ostalog hrana i vina poreklom iz Vojvodine. Ovaj projekat realizovan je u okviru saradnje Novosadskog univerziteta sa Jiangsu univerzitetom iz Kine. Saradnja sa kineskim univerzitetom Jiangsu započeta je pre godinu dana, a rezultat te saradnje upravo je osnivanje zajedničke laboratorije za poljoprivredno-prehrambeno inženjerstvo i napredne biomaterijale. Njen značaj ogleda se u naučno-istraživačkom radu gde će učestvovati 10 stručnjaka iz Srbije i 10 iz Kine, a značajnu ulogu imaće i u prehrambenoj industriji. Pored toga, biće značajan i za akademsku zajednicu. Studenti će imati mogućnost da se uvere u kvalitet ovih laboratorija, u novih zaključaka, tako da one znanja koje su ranije stekli će biti pomerena ka bolje, zato što će imati bolju, precizniju opremu, istraživači će dokazivati nove činjenice. Jiangsu univerzitet je šesti na svetu iz oblasti prehrambenog inženjerstva. Činjenica da će studenti imati priliku da odlaze u Kinu na jedan takav prestižan univerzitet i uče u jednoj sredini koja je elitna, je fantastična stvar. Sa druge strane, imate činjenicu da i mi profesori ćemo imati priliku da učimo od naših kineskih kolega. I mi ćemo biti sutra bolji i naši studenti će opet imati koristi od toga. Tehnološki fakultet neizostavan je deo komisije za dodeljivanje oznake najbolje iz Vojvodine, a vojvođanski proizvođači imaće priliku da u toj laboratoriji kontrolišu prehrambene proizvode. Veliki broj vinara sve analize o kvalitetu vina na koji smo mi posebno ponosni u Vojvodini u posljednje vreme upravo radi na Tehnološkom fakultetu i upravo i ova laboratorija, ali i sve ono što radi Tehnološki fakultet ima za cilj unapređenje upravo onoga što mi planiramo da radimo zajedno, a to je da u narednoj godini promovišemo Vojvodinu kroz vojvođanska vina i upravo nam je tu podrška Tehnološkog fakulteta veoma značajna jer bez dobre analize i utvrđivanja stvarnog kvaliteta vina vi ne možete da izađete ni na svetsko tržište ni na svetsko takmičenje. Pokrajinski sekretarijat za privredu ima dugogodišnju saradnju sa Tehnološkim fakultetom kako bi se proizvođačima omogućila kvalitetna kontrola prehrambenih proizvoda.